Prema rezultatima opštinske izborne komisije, na jučerašnjim lokalnim izborima u opštini Bogatić, Srpska napredna stranka osvojila je ubedljivo najveći broj glasova, ukupno 8006. Za Socijalističku partiju Srbije glasalo je 5110 građana, Srpska radikalna stranka je osvojila 1127, Evropska zelena partija 638, a Pokret obnove Kraljevine Srbije 435 glasova. Na osnovu ovog rezultata Srpskoj naprednoj stranci pripada 17 mandata u Skupštini opštine Bogatić i oni mogu samostalno da formiraju vlast u lokalnom parlamentu. Prema broju osvojenih glasova, socijalisti će imati 11, Srpska radikalna stranka 2, a zeleni jednog odbornika. Izlaznost u opštini Bogatić bila je 64,45%, te je juče na izborima glasalo 15.773 birača. Članovi Srpske napredne stranke u Bogatiću sinoć su u centru Varošice proslavili pobedu na lokalnim izborima.